Opštinski odbor Srpske napredne stranke Palilula je najbolji odbor u Republici, rekao je na prvoj ovogodišnjoj preskonferenciji predsjednik Boban Đunić. Taj status zaslužen je izbornim aktivnostima i zalaganjem svih članova. Kada je reč o vladi Republike Srbije, on je rekao da je njen cilj ulazak Srbije u Evropsku uniju, a koliko smo napredovali u tome, govore usvojeni setovi evropskih zakona u 2014. godini, ali i izjava premijera Vučića da je Republika Srbija država osovina stabilnosti u regionu. Postoje interesne grupe i u Republici Srbiji, a i interesne grupe van Republike Srbije, kojima ne odgovara stabilna vlada, kojima ne odgovara ovakav premijer u liku i delu Aleksandra Vučića. Dakle, dok je ove vlade i dok je premijer Aleksandra Vučića, Srbijom neće upravljati tajkuni u sprezi sa politikantima, slobodno to mogu da kažem, onako kako je to ranije bilo u nekim prethodnim režimima. Đunić se osvrnuo i na rad gradske opštine Palilula, čiji je on predsjednik. Ova opština pohvaljena je od strane ministarke Jadranke Joksimović, jer je lider u realizaciji IPA projekata sa Republikom Bugarskom. U ovoj godini gradska opština Palilula do maja meseca ili do juna meseca tačnije okončaće još dva projekta. Vrednost oba projekta je oko 1.200.000 evra. To je nešto što je za svaku pohvalu, imajući u vidu da svi ti projekti višestruko nadmašuju i sam budžet gradske opštine Palilula. Zbog toga i zbog svega onoga što smo činili u prethodnom periodu, kažem da smo stvorili dobru i potencijalnu opštinu koja u narednom periodu bi mogla da bude i jedinica lokalne samouprave, ako vlada i zakonodavni organi Republike Srbije takvu odluku donesu. Povodom objavljivanja novinarskih natpisa usmerenih protiv vlade Republike Srbije, kako tvrdi Đunić od strane šefa delegacije u Srbiji Majkla Devenporta, Srpska napredna stranka će se uvek zalagati za nezavisno novinarstvo i istinito iznošenje činjenica, naglasio je on.